Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić, za one koje me već ne poznaju, i govorit ću, kao i obično, o ovim evropskim temama. Dakle, danas završavamo naše studije slučaja posvećene analizi novih, uslovno rečeno novih država članica, pošto one već 20 godina članice, ali još uvek su nove članice u odnosu na one, onu početnu postavu, početnih 6, zatim 9 i 12 i 15. Tako da, današnja tema će biti, završavamo sa Mađarskom i Mađarska je, ostavila sam je za kraj iz nekoliko razloga. Prvi je taj što je Mađarska jedan naš najbliži sused. Drugi je onaj koji je još važniji, a to je da je to država koja važi za lošeg đaka u toj evropskoj porodici, odnosno država koja svojim postupcima poslednje godina vrlo skreće pažnju na sebe u toj evropskoj, u očima evropske javnosti, a i šire. I poslednji razlog je što je upravo ta država trenutno predsedavajuća Savetom ministara Evropske unije, dakle ona drugi put predsedava od kada je postala članica. I čini mi se, u odnosu na sve druge, svih ostalih 9 država koje smo do sad obradili u ovom ciklusu tribina, može se desiti da će Mađarska dobiti čak 3 tribine posvećene njenom slučaju, upravo zbog toga što je ta njena, uslovno rečeno, problematičnost zahteva da se to malo detaljnije pojasni šta je to loše u njenom ponašanju u evropskoj porodici. Ali, kažem, danas ćemo krenuti od toga njenog puta, dakle, kako je od komunističke države došla do članstva, dakle, do 2004. godine, a naredni put ili naredna dva puta ćemo detaljnije elaborirati ono što se zove u praksi slučaj Mađarska. Mađarska je država u centralnoj Evropi koja nema izlaza na more i koja je smeštena u Karpatskom basenu, zaokuplja oko 93.000 km2 i čini je nekih 9,5 miliona stanovnika, od kojih skoro 90% su etnički Mađari. Najveća etnička manjina u Mađarskoj su Romi, koji čine 2,2%, tu su zatim Nemci 1,5%, zatim svi ostali su 1,1% i 7% mađarske populacije se nije izjasnilo po pitanju svoje nacionalnosti, odnosno po pitanju svog etničkog porekla. Nešto više o geografskom položaju, ovog puta sam opet zaboravila da ponesem mapu, biće da je zato što nisam geograf po osnovnoj struci, ali da opišemo, dakle, da se Mađarska graniči sa Slovačkom na severu, sa Ukrajinom na severoistoku, sa Rumunijom na istoku i jugoistoku, sa Srbijom na jugu, Hrvatskom i Slovenijom na jugozapadu i sa Austrijom na zapadu. Dakle, tako izgledaju granice ove kontinentalne evropske panonske države. Ne bih išla previše u istoriju, recimo da se ukratko pomene da je Mađarska, ne bih išla u istoriju od nastanka Mađarske države, naravno, pomenula bih, dakle, tu austro-ugarsku nagodbu, odnosno nastanak austro-ugarske dualne monarhije 1867. godine, gde je važno pomenuti da je u tom periodu, pa sve do završetka Prvog svjetskog rata, austro-ugarska monarhija bila velika sila, dakle, do početka 20. veka, dok se nije raspala nakon Prvog svjetskog rata. A tek Trijanonskim ugovorom 1920. godine su ustanovljene granice današnje Mađarske. U međuratnom periodu, nakon tih početnih previranja, Mikloš Korti je postao vodeći političar. Mikloš Korti kao jedna kontroverzna istorijska ličnost, ali, kažem, ne bih previše vremena posvećivala tim istorijskim momentima, tim relativno dalekim istorijskim momentima. Mađarska je na čelu sa Hortijem se pridružila silama osovine tokom Drugog svjetskog rata, gde je bila na strani poraženih, pa je nakon poraza u Drugom svjetskom ratu uspostavljena kao satelitska država Sovjetskog saveza, koja se tada zvala Mađarska narodna republika.
Izbori su održani 1947. godine i naravno i očekivano najveća partija je bila komunistička partija. Nakon nacionalizacije imovine i postepenog eliminisanja svih drugih političkih partija, što je bila jedna uobičajena praksa, kao što znamo u svim komunističkim državama tog perioda, 1949. godine je donet komunistički ustav i usledila je ona prava staljinistička politika da se sprovodi u Mađarskoj. Ta prava staljinistička politika, recimo, nije predugo trajala, u smislu da je prvi znakovi otpora su se javili već 56. godine, oktobra 56. godine, kada je izbila čuvena revolucija u Budimpešti na čelu sa tadašnjim premijerom Imrom Nađom, koji je proglasio mađarsku neutralnost i proglasio njeno istupanje iz Varšavskog pakta. To je bilo prilično napredno i vrlo smelo da on u tom trenutku izađe sa takvim predlogom, odnosno predlozima. Naravno, Sovjeti to baš nisu oduševljeno dočekali takvu jednu revoluciju. Krenuli su da suzbiju revoluciju tako što je krenuli su da love gospodina Nađa, koji je imao i privremeni azil u Jugoslovenskoj ambasadi u Budimpešti. Naravno, oni ostali revolucionari su uhvaćeni i tokom 58. godine im je suđeno, 57. im je suđeno, 58. su pogubljeni bez da se tačno znalo gde su oni bili sahranjeni. Tako je taj, da kažemo, neslavni pokušaj revolucije neslavno se završio. Nakon toga je na čelo Mađarske radničke socijalističke partije došao Janoš Kadar, dakle preuzeo je dužnost Janoš Kadar, i može da se primeti određeno ublažavanje politike, dakle takozvana moderacija. To je počelo početkom 60. godina, a već 63. godine je proglašena amnestija za revolucionare, za one koji nisu streljani, naravno, u međuvremenu. Ono što je bilo karakteristično za Mađarsku tog perioda 60. godina jeste da su usledile velike ekonomske reforme sa uvođenjem takozvanog novog ekonomskog mehanizma 68. godine. Kakav je to ekonomski paket? To je paket osmišljen da se poveća autonomija preduzeća i uloga tržišta u ekonomskom donošenju odluka. Dakle, to je bio jedan mešani ekonomski instrument. Dakle, nije bio klasičan instrument koji se primenjivao u planskoj privredi, a nije bio klasičan instrument iz tržišne privrede. Dakle, imao je te neke elemente jednog drugačijeg ekonomskog sistema. 82. godine su čak i legalizovani mali privatni zadružni posedi, odnosno poduhvati, tako da je i to, recimo, bilo napredno u odnosu na neke druge države komunističkog tipa. Međutim, sve te reforme su se odvijale u pozadini nemira koji su se dešavali unutar komunističke partije, između one linije koja je želela da reformiše partiju i da reformiše Mađarsku u smislu da je u nekom pogledu prilagodi tim tržišnim uslovima, i ovih druge linije koje takozvani tvrdolinijaši, a postepeno je nastajala i opozicija van komunističke partije, o tome ću nešto kasnije reći. Nakon uvođenja novog ekonomskog mehanizma, ono što nije bilo prijatno građanima Mađarske jeste da je povećanje cena, odnosno inflacija, postala vrlo jedna uobičajena pojava. Međutim, Janoš Kadar je bio jedan vrlo vešt političar koji se vrlo oprezno i vešto ophodio sa Sovjetima. Pritom je dosta polagao u svoj politički kredibilitet. Tako da je on s jedne strane pokazao izvesnu sposobnost da, uslovno rečeno, upravlja Kremljom. Čak je i ostao na vlasti i nakon previranja i smena koje su se desile u Sovjetskom savezu, dakle nakon što je Hruščova zamenio Brežnjev, Kadar je i preživao i tu tranziciju i bio je jedna od stabilnih tih političkih ličnosti, odnosno političkih figura u centralnoj i istočnoj Evropi u tom periodu.
Tako je on, s obzirom na takvu jednu reputaciju i na tu stabilnost koju je kao političar, veštinu koju je imao, mogao je da objasni otkuda te više cene, otkuda inflacija usled uvođenja novog ekonomskog mehanizma, mogao je da obeća građanima da će doći bolja vremena, a sve to bez opasnosti da će oni građani njega izglasati njegovu smenu. Ubrzo je nacionalni ekonomski mehanizam izazvao šire protivljenje građana Mađarske, zato što su članovi stranke koji su istinski podržavali pomirenje sa sovjetskim sistemom, dakle koji su želeli da Mađarska više liči na sovjetski sistem, nisu mogli da se pomire sa činjenicom da mađarski ekonomski sistem vrlo odudara od tog sovjetskog ekonomskog sistema. Do 85. godine je već bilo vrlo izvesno da predstoji kolaps socijalizma u Mađarskoj i Mađarska ulazi u jedan period manjih nestabilnosti, dakle do kraja 80. godina 20. veka. 88. godine socijalistička Mađarska je počela da olakšava svojim građanima putovanje na zapad, što je dovelo do ukidanja bodljikave žice, mađarske bodljikave žice na granici sa Austrijom. To se desilo u maju 89. godine. Taj događaj je omogućio istočnim Nemcima, kojima je bilo dozvoljeno da putuju samo u socijalističke, odnosno komunističke države, da odu u Mađarsku i oni su zatim preko Austrije uspevali da pobegnu u zapadnu Nemačku i da se više nikad ne vrate u istočnu Nemačku. Dakle, Mađarska je zapravo bila kanal preko koga su istočni Nemci bežali do zapadne Nemačke. Dakle, delo je iz današnjeg ugla vrlo komplikovano, ali prosto to je bio jedini način da oni pobegnu na zapad, da istočni Nemci pobegnu na zapad. To je naravno dovodilo u opasnost njihove spoljne i komunističke odnose među komunističkim državama. Međutim, mađarski ministar, tadašnji ministar spoljnih poslova je u septembru 89. godine izjavio da neće sprečavati hiljade istočnih Nemaca da beže u Austriju i to je odražavalo jedan opšte prihvaćeni stav građana Mađarske prema postavljanju sovjetskih satelita. Naime, popularno mišljenje je većinski bilo protiv komunizma, a Mađari su apsolutno želeli nezavisnost u tom periodu. Kada je Gorbačov preuzeo politiku sa tom njegovom novom politikom da se ne koristi vojna akcija u satelitskim državama, kojima je pripadala i Mađarska, i da se dopušta njihov, tako reći, opšti suverenitet u granicama svake pojedinačne države. Prosto je moralo da se posluša to aktuelno javno mnjenje, odnosno činjenica da Mađari ne smeju da zaustavljaju istočne Nemce koji preko Mađarske beže u zapadnu Nemačku. U tom trenutku čak ni više nije postojala opcija uvođenja reda vojnom silom, a Imre Požgaj, koji je bio generalni sekretar Mađarske radničke socijalističke partije, je u tom periodu izgovorio sledeću rečenicu da će mađarski vojnik kome bi bilo naređeno da puca na svoj narod ili pucao u svog komandanta ili bi otišao kući svojoj majci. Dakle, to dočarava dodatno kako je bilo raspoloženje Mađara krajem 80. godina 20. veka. Mađarska komunistička elita je verovala da bi ekonomska kriza sa kojom se Mađarska suočavala mogla da se pretvori u jednu pozitivnu stvar u smislu društveni preokret koji bi bio zasnovan na pozadini pada realnih plata, visoke inflacije i dužničke krize. Ali istraživanje iz 86. godine je pokazalo da je čak 61% Mađara opisao svoj položaj u tom trenutku kao beznadežan i da se položaj stalno pogoršava. Realne zarade su nastavile da opadaju u narednim godinama i malo je razloga da se veruje da su stavovi prema ekonomskoj situaciji postali pozitivniji 88. i 89. godine, dakle pred sam raspad istočnog bloka.
Malo pre sam pomenula opoziciju, dakle, mislila sam prvenstveno na intelektualnu opoziciju, jer znamo da nije bilo dozvoljeno formiranje drugih političkih partija. Nakon 68. godine se formira jedna ilegalna grupa mislilaca i aktivista, to je takozvana demokratska opozicija, koja se polako povezivala sa Budimpeštanskom školom. Režim ih je naravno vrlo detaljno držao na oku i oni su kasnije odigrali vrlo značajnu ulogu tokom tranzicije. Iako je Mađarska postigla neke trajne ekonomske reforme i tu ograničenu politiku liberalizacije kao posledica uvođenja novog ekonomskog mehanizma, to se sve desilo tokom 80. godina, do velikih reformi je došlo tek nakon što je sa mesta generalnog sekretara komunističke partije otišao Janoš Kadar, a to je bilo 22. maja 1988. godine. Iste godine Mađarski parlament je usvojio jedan takozvani paket demokratije koji je uključivao sindikalni pluralizam, zatim slobodu udruživanja, okupljanja i štampe, novi izborni zakon i radikalnu reviziju onog komunističkog ustava iz 1949. godine. Imre Nađ, koga su komunisti pogubili pre više decenija, tačnije od 31 godinu ranije, je u tom trenutku politički rehabilitovan. Njegovi posmrtni ostaci su ponovo sahranjeni, upravo na 31. godišnjicu njegovog pogubljenja, na istoj parceli gde je i ranije bio sahranjen, ali su toj sahrani prisustvovali naravno ovi protivnici komunističkog režima. Procenjuje se da je više od 100.000 ljudi prisustvovalo ponovnoj sahrani Imrea Nađa iz 1989. godine. Panevropski piknik, to je jedan događaj koji se povezuje sa mirovnim demonstracijama koje su održane na austrijsko-mađarskoj granici u blizini grada Šoprona 19. augusta 1989. godine. A to je, zašto je to važan događaj? Važan je zato što je dalje u političkom razvoju upravo taj događaj vodio do pada Gvozdene zavese i ponovnog ujedinjenja Nemačke. U oktobru 1989. godine Mađarska socijalistička radnička partija je sazvala svoj poslednji kongres. To je bilo nešto ranije nego u slučaju Socijalističke federativne republike Jugoslavije. I ona se na tom kongresu poslednjem preimenovala u Mađarska socijalistička partija. Na istorijskoj sednici parlamenta koja je održana između 16. i 20. oktobra 1989. godine, Mađarski parlament je usvojio paket od skoro 100 ustavnih amandmana koji predviđaju, naravno, višestranačke parlamentarne izbore i direktne predsjedničke izbore. Zakonodavstvo je tim reformama transformisalo Mađarsku iz Narodne republike u Republiku Mađarsku i sve ukupni ustavni amandmani zajedno sa novim zakonima su garantovali ljudska i građanska prava, stvorili su institucionalnu strukturu koja bi obezbedila podelu vlasti među sudske, izvršne i zakonodavne vlasti. I 23. oktobra 1989. godine na Košutteru u Budimpešti je proglašena Republika Mađarska i njen privremeni predsednik, prvi privremeni predsednik je bio Matijas Sireš. Već u martu 90. godine su održani prvi višestranački izbori na kojima je pobedu podneo Mađarski demokratski forum. Dakle, ona je bila najmoćnija stranka u tom trenutku. Predsednik ove partije, Jozef Antal, je formirao koalicionu vladu sa još dve konzervativne stranke. To su bile Partija malih vlasnika i Hrišćansko-demokratska narodna partija. Na izborima su kao opozicione partije, dakle se profilisale liberalne opozicione partije, kao što su Savez slobodnih demokrata, Savez malih demokrata, odnosno iz kojih je kasnije nastao Fides, i one su se pridružile Mađarskoj socijalističkoj partiji u opoziciji. Mađarska se smatrala najnaprednijom zemljom u pogledu tranzicije sa planske na tržišnu privredu. Upravo je to jedan od razloga zašto je Mađarska tako lako uspela da se izbori sa tim
zahtevima koji su dolazili od Europske zajednice, odnosno Europske unije kasnije, kao zahtevi ispunjavanja kriterijuma za članstvo. Dakle, jedan od tih razloga je upravo taj što je Mađarska imala napredniju ekonomiju od ostalih država. Međutim, naravno, kolaps komunizma je i u Mađarskoj izazvao očekivanu recesiju u periodu među 90. i 94. godine. Jasna politička volja je dovela do usvajanja programa stabilizacije u martu 95. godine, koji je nakon toga vodio Mađarsku putem jednog, po znacima navoda, spektakularnog oporavka. Dakle, šta je podrazumevao taj oporavak? Podrazumevao je monetarnu i budžetsku politiku na kojima se bazirao stabilizacijski program. Dakle, što se tiče monetarne politike, uspostavljen je paritetni sistem sa uskim opsegom fluktuacije koje omogućavaju da forinta ostane blizu donje granice opsega. Zatim, kad je reč o budžetskoj politici, drastično su smanjeni rashodi, uglavnom u vezi sa platama u javnom sektoru. Ozbiljno je smanjenje budžetskih transfera fondovima socijalnog osiguranja. Dakle, to je bila jedna vrlo restriktivna budžetska i monetarna politika. Pored sprovođenja, dakle, ovih elemenata makroekonomske politike, sprovedene su, naravno, i ono što je bilo obavezno, strukturne reforme. Dakle, bankarstvo je, dokapitalizacija banaka i mere strukturiranja su do kraja dale rezultate, do kraja 96. godine gotovo u potpunosti taj sektor bankarstva bio privatizovan. Zatim, privatizacija je bila izvršena na osnovu zakona iz 95. godine u svim velikim granama, poput telekomunikacije, gasa i industrije. Naravno, bankarstvo sam već pomenula. Rast Mađarske u tom periodu je konsolidovan, stimulisan redovnim obimom stranih direktnih investicija, koje su pomogle dosta Mađarskoj modernizaciji privrede i ubrzanju rasta. Restrukturiranje javnih finansija i poboljšanje platnog bilansa su omogućili naravno da se smanji spoljni dug, a u oblasti strukturne reforme 1997. godine su se desila dva glavna događaja. To je usvajanje nove penzijske šeme, koja je posebno podrazumevala smanjenje obaveza poslodavaca, i završena je privatizacija bankarskog sektora, dakle 1997. godine u potpunosti. To je što se tiče te ekonomskog prilagođavanja Mađarske na zahteve tranzicije, odnosno postkomunističke tranzicije. A kada je reč o odnosima Mađarske s Evropskom zajednicom, dakle, već u kasno komunističko doba, mađarske vlade su otišle onoliko daleko u svojim naporima da poboljšaju odnose sa tadašnjom Evropskom zajednicom, kasnije Evropskom unijom, koliko je to bilo moguće u tadašnjoj političkoj klimi. Preuzimajući, naravno, Mađarska je dobila tu jednu vodeću ulogu među državama centralne i istočne Evrope, upravo zbog ovih nekih naprednih ekonomskih elemenata koji su kod nje bili prisutni, a i taj komunistički model nije bio tako krut kao, na primjer, u susjednoj Rumuniji ili Bugarskoj. Pa je tako Mađarska potpisala sa Evropskom zajednicom jula 1988. godine sporazum o trgovini i saradnji. On je zaključen samo nedelju dana nakon što su Evropska komisija i Savet za međusobnu ekonomsku pomoć, odnosno za uzajamnu ekonomsku pomoć, skraćeni SEV, uspostavili diplomatske odnose, ali oni su 5 godina vodili pregovore da bi mogli da uspostave diplomatske odnose Evropska komisija i Savet za uzajamnu ekonomsku pomoć. U to vreme je bilo opšte prihvaćeno da je taj sporazum o trgovini i saradnji najdalekosežniji sporazum koji Evropska komisija, odnosno Evropska zajednica, može da potpiše sa bilo kojom državom od 6 centralnoevropskih država koje su u tom trenutku bile među potencijalnim kandidatima za članstvo. A sporazum sa Evropskom zajednicom je bio upravo deo te jedne opšte politike otvaranja prema zapadnim strukturama. Mađarska je još 1982. godine primljena u Međunarodni monetarni fond i Svetsku banku, a krajem 80. godina je za vreme te poslednje komunističke vlade pod premijerom Miklošem Nemetom uspostavila kontakte sa Evropskim parlamentom i podnela zahtev za članstvo u Savetu Evrope. Dakle, to se sve dešavalo tokom njenog komunističkog perioda, pre nego što je započela formalna tranzicija u demokratsku Mađarsku.
Raspadom Varšavskog pakta, Saveta za uzajamnu ekonomsku pomoć i Sovjetskog saveza, obim mađarske politike se radikalno proširio. Jozef Antal, koji je bio prvi postkomunistički premijer, iskoristio je tu nezavisnost da definiše ciljeve mađarske vlade u spoljnoj politici početkom ranih 90. godina 20. veka. A ti ciljevi su bili prvenstveno evroatlantske integracije, dobri odnosi sa zemljama centralne i istočne Evrope, zastupanje interesa etničkih Mađara u inostranstvu i koji žive u susednim zemljama Mađarske. Dakle, ne samo u inostranstvu, nego prvenstveno se misli za Mađare koji žive u susednim zemljama Mađarske. Iako je se taj stepen u kome se naglašava evropska orijentacija menjao u skladu sa ideološkom obojenošću partija koje su bile na vlasti, ti ciljevi su i danas ostali u srži mađarske spoljne politike. Prošli put sam pomenula, govorići o Poljskoj, da je 89. godine u cilju pružanja podrške ekonomske pomoći, podrške tranziciji u Mađarskoj i Poljskoj, Evropska zajednica lansirala jedan program koji se skraćeno zove FARE, to je Poland and Hungary Assistance for Economic Reconstruction. Dakle, ekonomska pomoć za rekonstrukciju Poljske i Mađarske. Što se tiče evropskih integracija, Antalov program je bio veoma ambiciozan. Taj program nacionalne obnove, kako se zvao program njegove vlade iz 90. godine, je postavio za cilj, naravno, sklapanje sporazuma o pridruživanju sa Evropskom zajednicom, kako bi se na osnovu tog sporazuma obezbedili temelji za kasnije punopravno članstvo. Sporazum o pridruživanju, takozvani Evropa sporazum, je potpisan 1991. godine u decembru, stupio na snagu 1994. godine u februaru i taj cilj je delimično održavao antikomunističku, a samim tim podrazumevao je zapadnu orijentaciju koja je karakterisala te prve postkomunističke vlade širom regiona. Što je još važnije, članstvo Europskoj zajednici tada, kasnije se ona transformisala 92. Europsku uniju i NATO, je viđeno kao olakšavanje ekonomske transformacije i garancija bezbednosti. Dakle, u tom novom međunarodnom okruženju, ove, da kažemo, mantra koja se ponavljala kod većine ovih država članica koje su, osim naravno Kipra i Malte koji nisu imali prethodno iskustvo sa komunizmom, ali one koje su želele da se vrate na zapad, odnosno da se vrate u Evropu, su upravo imale tu mantru koju su ponavljale. Ta percepcija, tu percepciju naravno je delila celokupna politička elita, a to se ogleda u činjenici da je parlamentarna rezolucija u kojem se mađarskoj vladi daje mandat da formalno se prijavi, da podnese zahtev za članstvo u Europskoj uniji, je usvojena jednoglasno, dakle u mađarskom parlamentu u martu 1994. godine. Međutim, napredak ka punoj integraciji je iz perspektive kandidata bio razočaravajuće spor, ali ako pogledamo iz ugla nekih današnjih drugih država potencijalnih kandidata, među kojima je i naša, to razočaravajuće sporo, mislim da bi se svaki građanin zemalja Zapadnog Balkana menjao sa ovim razočaravajuće sporim putem koje su prošle postkomunističke države centralne i istočne Evrope. Šta je zapravo bilo problematično? Bilo problematično to što je Evropska komisija početkom 90. godina i Evropska zajednica su bile zatečene tim obimom promjena na svojim istočnim granicama i bile su zaokupljene svojom unutrašnjom transformacijom jer je trebalo da se usvoji ugovor o Evropskoj uniji, da se osnuje Evropska unija. Tako da je ona ad hoc odgovorila na taj izazov o transformacijama postkomunističkih zemalja iz njenog okruženja. Evropski sporazum, odnosno Evropa sporazum, to je jedna formula za pridruživanje koju je komisija prvi put tada tako definisala. Znači, to nije bio običan sporazum o trgovini i saradnji. On je uključivao i politički dijalog i finansijsku pomoć. Nekada su sporazum imali finansijske protokole, a u ovom sporazumu, to je prvi sporazum koji u sebi objedinjava i politički dijalog i finansije, ali i osnovni sporazum o saradnji, odnosno i trgovini koja se naravno podrazumeva. Tek je na Evropskom savjetu u Kopenhagenu u 1993. godine su definisani kriterijumi za članstvo. To su oni čuveni kopenhageški kriterijumi. I u onom prvom od godišnjih izveštaja Evropske komisije u kojima se razmatra napredak država kandidata, se može vidjeti odluka da se 1998. godine otpočnu pregovori o pridruživanju, odnosno o članstvu, sa pet
država među kojima su u tom trenutku bile i Mađarska i Poljska, ali prvenstveno sada govorimo o Mađarskoj. Dakle, priprema za članstvo i vođenje pregovora u Mađarskoj trajalo je 4 zakonodavna mandata, dakle, pri čemu su svaki izbori u ovom periodu donosili promenu vlasti, dakle, 1994. 1998. i 2002. 3 vlade, znači, su nosile to pridruživanje, pristupanje u stvari. Ipak, proces pristupanja je u međuvremenu, nije pretrpao neke velike zastoje, što se tiče mađarskog konsenzusa. Dakle, postoje sve vreme nacionalni konsenzus i to ukazuje na tu snažnu političku podršku integraciji zemlje u Europsku uniju među svim strankama ili gotovo svim strankama koje su bile na vlasti ili koje su imale potencijal da uđu u vladajuću koaliciju. Nakon formalnog podnošenja zahteva za članstvo, koje je podneto, rekli smo, 1994. godine i izbora 1998. godine, dakle sljedećih izbora, koalicija socijalista i slobodnih demokrata je ta nova vlada koja je radila screening mađarskog zakonodavstva kako bi procenila koliko je on kompatibilan sa normama Europske unije. Kabinet Đule Horna je dostavio i veliku količinu informacija komisiji na osnovu kojih je komisija 1997. godine donela taj prvi relativno pozitivan izveštaj o Mađarskoj, gde su usvojene pregovaračke pozicije i gde zvanično su otvoreni pregovori u martu 1998. godine. 1999. godine se desilo ono što se naravno odnosi ne samo na Mađarsku, nego i na ostale države koje su u tom trenutku bile kandidate za članstvo, a to je da je onaj PHARE program rekonstruisan i uvedena su 2 nova fonda, programi ISPA i SAPARD. Jedan se odnosi na kohezionu politiku, a drugi na poljoprivrednu politiku. Dakle, ovo su preteče predpristupnih fondova. Dakle, PHARE, ISPA i SAPARD su preteče današnjih kohezionih, današnjih fondova koji se odnose na predpristupanje, koji se odnose na države Zapadnog Balkana. U naredne 4 godine je trostranačka vlada na čelu sa Viktorom Orbanom i njegovom partijom Fides. Dakle, to je bila jedna koalicijona vlada, naravno, gde su pored Fidesa bili Mađarski demokratski forum i Agrarna nezavisna partija malih vlasnika. Oni su vodili pregovore sa Unijom i sve vreme su držali Mađarsku u tom rangu vodećih država kandidata u pogledu ispunjavanja uslova iz onih čuvenih poglavlja. Pripreme za članstvo su nešto sporije tekle u oblasti poljoprivrede nego u drugim oblastima politika, delom zbog nekih opštih poteškoća i u rekonstrukciji sektora poljoprivrede kroz koje je Mađarska prolazila nakon kraha komunizma. U jeku promjene režima, mnoge velike zadruge u državnom ili kolektivnom vlasništvu su rasformirane, a obrađena zemlja je vraćena prethodnim vlasnicima ili na neki drugi način privatizovana. To je rezultiralo ogromnom fragmentacijom vlasničke strukture i širenjem ogromnog broja malih, nekonkurentnih poljoprivrednih preduzeća, odnosno gazdinstava. Ono što je još važnije, nije postojala volja za reformama u oblasti poljoprivrede. Zašto? Zato što je mlađi koalicioni partner tadašnje Orbanove vlade je bila ta nezavisna stranka malih vlasnika i ona je držala portfelj poljoprivrede. Dakle, oni su kočili zapravo nastavak reformi u oblasti poljoprivrede. Do jula 2002. godine mađarske vlade su završile 26 od 31 poglavlja, iako su neka od najtežih poglavlja, među kojima i poljoprivreda, i finansije i budžet, ostale još uvek nezavršene, bile još uvek otvorene. Vlada socijalističkih demokrata je, koja je stupila na snagu 2002. godine, nakon što je pala ova vlada Orbanova, na čelu sa Petrom Medešijem, nadali su se da će završiti pregovore do kraja 2002. godine, što se na kraju i dogodilo. Narodna skupština Mađarske je promenila pravila o referendumima tokom 1997. godine. Zašto je promenila pravila o referendumima? Zato što je tada se znalo da bi država postala članica, da pre toga mora da njeni građani na referendumu izglasaju
članstvo. Prethodni uslov za referendume u Mađarskoj je bio da izlaznost bude veća od 50%. Taj uslov je zamenjen 1997. godine uslovom da najmanje 25% svih upisanih birača mora da izađe na referendum da bi referendum bio pravno valjan. U decembru 2002. godine izmenjen je Ustav Mađarske kako bi se omogućilo održavanje referenduma o članstvu uz naravno preciziranje datuma da će taj referendum biti održan na 12. aprila 2003. godine. Na referendumu je bilo pitanje da li se slažete da Republika Mađarska treba da postane članica Evropske unije i sve glavne političke partije u Mađarskoj, sindikati, poslovne organizacije, crkve i mediji su podržali članstvo u Evropskoj uniji. Međutim, u tom trenutku glavna opoziciona stranka Fides je podržavala članstvo, ali je često upozoravala da bi zbog propisa Evropske unije moglo da se dogodi da bude izgubljeno do 100.000 radnih mesta i da bi strana konkurencija mogla da dovede do kolapsa nekih sektora privrede. Ali ona načelno nije bila protiv integracije, prosto je samo propitivala ove neke stvari. Izveštavanje medija je naravno bilo vrlo pozitivno i ta kampanja je bila pokrenuta upravo da bi se razbile neke zablude koje su važile među crnovništvom o šta će sve članstvo da zabrani, odnosno da izmeni. Te zablude često smo imali prilike da slušamo i na našoj političkoj sceni. Konkretno kod nas se govorilo o tome da li će smeti da se peče rakija i kakvi će nam biti, da li će svi krastavci biti jednaki. A u Mađarskoj su dve teme bile da li će smeti da se prave knedle od maka i da li će svi kondomi biti jednake veličine. Dakle, vidite kako se te teme od države do države razlikuju, šta je građanima, šta su građanima najvažnije stvari, da li će im to nestati članstvom u Evropskoj uniji. Svaka od četiri glavne stranke je vodila sopstvene kampanje, naravno, u korist podrške referendumu, odnosno članstvu. Opozicioni tabor je bio ograničen na neke male grupe. Oni su se organizovali u Pokret za slobodnu Mađarsku, ali su to sve bile partije koje u tom trenutku apsolutno nisu bile prisutne u mađarskom parlamentu i nisu mogle da dobiju nikakvo državno finansiranje svojih aktivnosti. Većina protivnika integracije je govorila da nisu protiv EU, ali da su protiv uslova pristupanja tom tadašnjem, odnosno sadašnjem obliku Evropske unije. Ipak, istraživanja javnog mnjenja su tokom kampanje pokazala snažnu podršku članstvu i na kraju, kada je održan referendum, premijer Petar Međeši je objavio rezultat na proslavi koja je održana na obali Dunava, rekavši: dozvolite mi da zvanično objavim da će Mađarska biti članica Evropske unije. Evropska komisija je naravno to pozdravila jednom patetičnom izjavom u tom periodu, patetičnom jer danas zvuči vrlo patetično, da je konačno završen period tragične odvojenosti Mađarske od evropske porodice demokratskih nacija. Ono što je interesantno jeste da je na tom referendumu izašlo svega 45% građana, i da je od toga 83,8 glasalo za. Dakle, referendum je prošao, ali, kažem, na osnovu onih izmenjenih okolnosti, moguće da je to jedan od onih razloga zašto postoji taj tinjajući evroskepticizam u Mađarskoj i danas. Tako da, Mađarska je, dakle, postala 1. maja 2004. godine članica Evropske unije, a šta se dešavalo tokom ovih 20 godina, vidjet ćemo na sledećoj tribini. Hvala na pažnji.